Osnovci i srednjoškolci danas su odmerili snage u rukometu. Kao i u ostalim disciplinama, nadmetale su se gotovo sve škole sa teritorije Vranja. Učenici su u prethodnom periodu vredno radili sa svojim trenerima, a svi sa istim ciljem, da se plasiraju na olimpijadu. Očekujemo pobedu, dobro smo prošli za sada, dobri su protivnici i vidjet ćemo šta će da se desi na kraju. Do sada nismo imali nikad na školsko protivnici, sada je prvi put. Bili smo 4 puta za redom na republičko takmičenje, jedan put prvo mjesto, prošle godine 6, sada očekujemo opet prvo. Mladi vranjski rukometaši do sada su se pokazali kao vrlo uspešni. Mi imamo, kada je rukomet u pitanju, kod osnovnih škola pogotovo, imamo i kod srednjih škola dobre rezultate, ali i kod osnovaca. Osnovna škola Branko Radičević je bila 2 puta državni prvak, pa je bila i 2-3 puta drugo mesto, treće mesto. Tako da kada je rukomet u pitanju, imali smo do sada dobar rezultat na državnim prvenstvima. Ja se nadam da će uspeti neka od naših ekipa da ode za Novi Sad. Nadmetanja se odvijaju po planu i programu takmičenja, čime se nastavlja olimpijski ciklus uz očekivanja da najuspešnije ekipe iz Vranja odu na olimpijadu koja će biti održana maja u Novom Sadu. Sutra nas očekuje basket 3x3, srednjih škola, košarku smo odradili prošle nedelje, očekuje nas međuokružno takmičenje koje će najverovatnije biti u Vranju ili kraje meseca ili u prvoj nedelji decembra. Čekamo da kolege iz Pirotskog i Jablaničkog okruga i Kosovsko-Pomoravskog završe svoje takmičenja. Ono što je za nas važno, to je da odrađujemo takmičenja po planu i programu Saveza školski sport Srbije. Za sada to ide odlično, čeka nas dosta posla zato što nas u maju očekuje olimpijada u Novom Sadu, tako da se nadam da ćemo danas uspeti da završimo ovo takmičenje, a 22. novembra je okružno takmičenje u basketu u Surdulici. Tako da, uglavnom, sve ono što smo zaplanirali odvija se u najboljem mogućem redu.